Kupljeni su 5 vouchera od 1000 dinara. Prvi voucher od 1000 dinara dobija... Ivana Činić, broj telefona 065-8936. Drugi voucher od 1000 dinara dobija... Evica Đorđević, broj telefona 060-0314. Sljedeći voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga na našem salonu knjige i grafike dobija Tino Selmani 065-321-99. Još jedan voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga na salonu knjige i grafike dobija Đorđe Denkolić, broj telefona 062-8215. I večeras posljednji voucher od 1000 dinara za kupovinu knjiga dobija Saša Mladenović, broj telefona 066-321. Pozivam u svećne dobitnike da dođu ovdje u medije centru na salonu knjige i grafike, da pobiju svoje vaučare kako da mogu da kupe knjige i naravno da posetite naš sajam knjige i grafike koji je do 25. februara.